Na osnovu zakona o poljoprivrednom zemljištu i pravilnika o davanju u zakup i korištenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, predsjednik opštine Šid Predrag Vuković donao je oglas za javnu licitaciju. Postupak licitacije sprovešće nadležna opštinska komisija, kaže predsjednik Dejan Vučenović. U programu za 2019. godinu, to jest zemljište koje je ostalo od raspodele, znači iz programa za 2019. godinu, što je, znači, deo je raspoređen stočarima po pravu prečeg zakupa, a deo je, znači, koji nije podeljen, ostao je za, znači, za licitaciju. Te obavit će se 18., 19. i 20. novembra. Svi ponuđači koji su podneli zahteve za učestvovanje na licitaciji podneli su dokumentaciju, platili su depozite i, znači, treba da se pojave za katastarsku opštinu za koju su podneli, znači, za navedene datume. Uglavnom, interesovanje je bilo najveće u katastarskoj opštini Jamena, gdje je najveći deo ostao obradivih poljoprivrednih površina i, znači, očekujemo da ovi ponuđači koji su podneli zahtjeve za licitaciju da izlicitiraju te ponuđene parcele. Postupak licitacije održat će se u sali opštine Šid u Karađorđevoj ulici broj 2. Postupak licitacije u prvom krugu bit će sproveden prema uslovima iz raspisanog oglasa, a parcele koje ne budu izlicitirane bit će uvrštene u drugi krug za licitaciju.